Hvala Allahu gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, selam na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide ummeta poslanika sallallahu alaihi wasallam i na sve one koji slijede put Islama sve do sudnjega dana. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je učinio pripadnicima ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji se družimo u dobru i danas u ovoj ratnoj igmanskoj džamiji klanjamo džumu i podsjećamo se kroz hutbu na vrijeme uspravljanja, vrijeme popravljanja našega naroda i otpora oružanoj agresiji na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Ova džamija je postavljena na temelju takvaluka, bogobojaznosti, i ona je za samo tri mjeseca od novembra 17. do novembra 93. godine do 5. februara 94. godine napravljena rukama boraca od skromnih materijalno-tehničkih sredstava u vrijeme pauza između borbenih dejstava. Zbog toga sam siguran da su temelji ove džamije na takvaluku, na bogobojaznosti, i zbog toga ova ratna igmanska džamija je nadživjela to vrijeme otpora oružanoj agresiji na našu domovinu. Ja podsjećam i sebe i vas na posljednji dio 20. ajeta sure El Muzemmil. Allah dž.šanu kaže istinu billah. وَاَقِيمُ السَّلَاةَ وَاَتُ الزَّكَاةَ وَاَقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا وَمَا تُقَدِّمُ لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. I obavljajte namaz i dajte zekat i Allahu draga srca zajam dajte. A ono što za sebe unaprijed pripremite od dobra, naći ćete kod gospodara još boljim i bit ćete još bolje nagrađeni, i molite Allaha za oprost. Uistinu je Allah onaj koji prašta i koji je milostiv. U ovom kuranskom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala nam naređuje obavljanje namaza i čišćenje naših imetaka kroz zekat. A nakon toga nam naređuje da Allahu damo zajam, i to draga srca. A ono što učinimo od dobrih dijela, to ćemo naći kod gospodara svjetova i ono će biti mnogostruko nagrađeno. Kada nekome od ljudi damo zajam, bez obzira na to što se pravno zaštitimo, nerijetko nismo u stanju da vratimo glavnicu. Ali kada nešto damo u ime uzvišenog gospodara kao zajam, odnosno kao dobra djela koja pripremamo za ono što dolazi poslije smrti, ono će biti kod gospodara svjetova biti uvećano. Zbog toga i naša borba za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, za našu vjeru, našu čast, i ne samo Bošnjake, već sve građane Bosne i Hercegovine,
koji nisu iskazali neprijateljstvo prema nama i našoj domovini, ima posebnu vrijednost. Kada god nekoga od saboraca pratim, a u posljednje vrijeme sve češće poslije dženaza, govorim svojim saborcima, odnosno govorim na njihovim dženazama, onda kažem da to nisu obični smrtnici, odnosno da je to generacija koja je imala priliku da za svaki dan svoje borbe postigne veliku vrijednost. Jer nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Enes ibn Malik radijallahu anhu uči: "Lagadvatun aw rawhatun fi sabilillahi afdalu min ibadati 60 sana." Rani izlazak na bojno polje i kasni povratak sa bojnog polja draži su Allahu od neprekidnog ibadeta 60 godina. U ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne govori o vrijednosti borbe, već o vrijednosti našeg ranog pokreta ili povratka sa bojnog polja, koji su vrijedniji od 60 godina neprekidnog ibadeta, što znači da za svaki dan proveden u redovima armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, svaki od nas smo imali vrijednost 60 godina neprekidnog ibadeta, a kada se to pomnoži sa brojem mjeseci i godina, onda to iznosi 83.000 godina neprekidnog ibadeta. To je, inšallah, veliki zalog svakom od nas, ali u isto vrijeme upozorenje da bez obzira na iskušenja dunjalučka, bez obzira na to što ponekad nismo u stanju da ostvarimo svoja prava, da nikada ne kažemo da sam znao, ne bih se borio. Ili kada bi ponovo se desilo ono što se desilo krajem prošlog stoljeća, ja bih znao šta bih radio, ne bih se više borio. To su opasne izjave pojedinaca koji to govore u trenucima svoje slabosti. Jer sam siguran da naša borba nije samo zasluga nas i da za nju nećemo biti nagrađeni samo mi, već će biti nagrađene i naše porodice, naši roditelji koji su nas sa suzama u očima pratili i iščekivali vijesti o nama, naše supruge koje su sa suzama nas pratile i čuvale našu djecu i čuvale naše imetke, svi će oni, inšallah, u tome imati zasluge. Ali posebnu nagradu će imati oni koje je uzvišeni gospodar počastio šehadetom, a da bi mi danas bili ovdje, odnosno da bi bilo igmana ove herojske planine, koja za grad Sarajevo bi mogla da se usporedi sa Uhudom za Medinu, za grad Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje na igmanu je 416 pripadnika armije i MUP-a postiglo šehadet, a to su uglavnom golobradi mladići, pa i djevojke koji su se borili kako bi mogao da preživi glavni grad, i u tom gradu 300.000 građana Sarajeva, ne kažem Bošnjaka, jer je tu bilo i nebošnjaka i za njih smo se mi borili. Zbog toga je jednoga petka poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je uputio jednu izvidnicu, a u toj izvidnici je bio trebao da bude i Abdullah ibn Rawaha radijallahu anhu, taj vjerni ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je odlučio da to jutro ne ide rano zajedno sa svojim društvom. Odlučio je da ostane u Medini, da sluša hutbu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nakon toga klanja džumu za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, a da onda požuri na svome brzom konju kako bi mogao da stigne svoje društvo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada ga je vidio,
u toku hudbe, pitao ga je zbog čega nisi otišao na zadatak, Abdullah, a on reče, Allahu poslaniče, odlučio sam da ostanem iza svoga društva, da slušam tvoju hutbu, da klanjam za tobom džumu namaz, a da onda na svome brzom konju sustignem svoje društvo. A onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Lev anfaqta ma fil ardi jami'an ma adrakta gadbatahum." Kad bi ti kao sadaku dao sve što ima na zemlji, sva dunjalučka bogatstva, ne bi mogao da postigneš vrijednost njihovog ranog pokreta. Zbog toga ova džamija, ratna džamija na Igmanu, ona nije bila samo mjestom obavljanja namaza, mjestom gdje se padalo uzvišenom gospodaru na seđdu, ovdje su se sticala ona prava islamska bratstva. Ovdje su se pojedini Bošnjaci učili prvim surama, prvim harfovima. Ovdje su neki Bošnjaci ponavljali ono što su naučili kao djeca, onda nakon toga zaboravili. Ovdje su se liječili ranjeni Bošnjaci. I ovdje u ovoj džamiji i oko ove džamije je mirisala šehidska krv. Mi, živi svjedoci toga vremena, znamo i sjećamo se da niti jedan od naših saboraca šehida nije otišao sa ovoga svijeta sa grčem na licu. Svi su išli sa osmijehom i gledali su negdje na drugu stranu, ne u pravcu nas. Jer su, siguran sam, u skladu sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gledali u svoje mjesto u džennetu, i dunjaluk i mi koji smo ostajali iza njih nismo uopće interesovali. Zbog toga, kada govorimo o onome što dajemo gospodaru svjetova za zajam, podsjećam vas da u svojim dijelima, u svome životu se trudimo da budemo do kraja dosljedni, principijelni, i da kada ovom bosanskom zemljom hodamo, pa i ovdje po ovoj Mubarek planini Igmanu, jer je ovo bedem odbrane Bosne i Hercegovine i glavnog grada, ovo je žila kucavica, ovo je bio tračak nade u onih 1479 dana opsade našeg grada, da ovdje i u ostatku naše domovine Bosne i Hercegovine hodamo dostojanstveno, ili najbolje bi bilo kada bi koračali na prstima. Ne zbog toga kako bi pokazali svoju oholost, već zbog toga kako svaki put kada punim stopalom stanemo na ovu našu bosansku zemlju, ne bi stali na kap šehidske krvi, jer ovdje na ovoj herojskoj planini je potekla rijeka šehidske krvi. Trudimo se da i u ovom periodu nakon Dejtona, a Dejton je zaustavio samo oružanu agresiju na našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, da živimo kao istinski pravi vjernici, da se trudimo da odgajamo našu djecu kao što nas je rahmetli predsjednik Alija Izetbegović učio, da učimo našu djecu da svako dijete bude vrijedno za troje, jer ako ne budu vrijedni za troje, nećemo moći sačuvati našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, pogotovo oni Bošnjaci koji se budu prihvatali odgovornih funkcija, jer kada dođu na odgovornu funkciju, ako budu obavljali samo svoj posao, neće sačuvati domovinu Bosnu i Hercegovinu, morat će obavljati i posao onih koji ne priznaju našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, koji je stalno napadaju i od nje samo traže čistu materijalnu korist. Nemojmo nikada da budemo u dilemi da li je ono zbog čega smo se borili bili ispravno, ali u isto vrijeme da znamo da borba nas Bošnjaka ovdje u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini, da ona traje do sudnjega dana. Jer oružana agresija je zaustavljena u Dejtonu, ali su druge vrste agresija na naše biće i na našu domovinu, na naš narod, aktuelne, i one će trajati sve do sudnjega dana. Zbog toga moramo biti odgovorniji prema samima sebi,
prema svojim članovima porodica, na radnom mjestu, u džematu, gdje god možemo da učinimo neko dobro djelo i da sve što radimo, radimo isključivo u ime uzvišenog gospodara. Da se trudimo da odgojimo našu djecu. Jer ako budu odgojena naša djeca, ako ih budemo pripremili, ako im budemo govorili istinu o našoj borbi, o našoj domovini Bosni i Hercegovini, onda se možemo nadati da će uz Allahovu šanu pomoć oni i opstati. Zabilježeno je da je kada je za halifu došao abasijski vladar Al-Mansur, da je došao da ga posjeti Muqatil, Muqatil bin Sulejman, koji je preselio 150. godine po hidžri. Kazao mu je Al-Mansur Muqatile, haj nešto me posavjetuj. A on ga upita, hoćeš li da te savjetujem o onome što sam čuo ili o onome što sam vidio? Kaže, posavjetuj me o onome što si vidio, što si doživio. A on reče, tako mi gospodara svjetova, vidio sam Omera ibn Abdul Aziza, a Omer ibn Abdul Aziz je unuk Omera ibn Khattaba radijallahu anhu. On je samo 2,5 godine bio halifa, od 99. do 101. hidžretske godine. To, za njega se kaže da je on u stvari peti halifa Hulefa i Rašidina. Da je to peti pravedni halifa. To je onaj halifa koji kada je izabran, ne svojom voljom, izabran za halifu, da je plakao kada je došao kući, a onda ga je pitala njegova supruga, zbog čega plačeš, jer ovo je dan naše radosti, jer on je postavljen za vladara. On je kazao, Fatima, sjedi pored mene i plači. Jer ovo je dan naše zajedničke tuge, od danas je tvoj Omer preuzeo brigu o islamskoj državi. Kaže Muqatil, svjedok sam da kada je preselio Omer ibn Abdul Aziz, da je iza sebe ostavio 11 djece. Iza sebe je od materijalnih sredstava ostavio samo 18 dirhema. Za 5 dirhema mu je porodica kupila ćefine. 4 dirhema je plaćeno za mjesto gdje će halifa biti ukopan. Jer halifa Omer ibn Abdul Aziz nije želio da bude ukopan o državnom trošku iz Bejtul Mala, već iz njegove zaustavštine. Ostatak je ostao njegovoj djeci. Njih 11 je dobilo u nasljedstvo od svoga oca samo 9 dirhema. Čak ni po dirhem nisu mogli da podijele između sebe. A zabilježeno je da je nakon toga za samo nekoliko godina jedan od sinova Omera ibn Abdul Aziza, kada se pripremala vojska za džihad, da je jedan od njih došao sa 100 konja, rasnih konja, i kazao, ovo dajem na Allahovom putu, jer mu je Allah dao bogatstvo. A u isto vrijeme svjedok sam da je Hišam bin Abdul Melik, halifa, ostavio iza sebe 11 sinova, sve muški. Svakom je ostavio po milion dirhema. Tako mi Allaha, vidio sam jednog od sinova Hišama bin Abdul Melika, kako za samo nekoliko godina u predgrađu Damaska sjedi pored puta, pružio ruku i prosi. Kada smo pitali Omera ibn Abdul Aziza, zbog čega svojoj djeci ne ostavljaš imetak, a on je kazao, ja svojoj djeci ostavljam bogobojaznost. Ako budu bogobojazni, Allah će ih uzeti pod svoju zaštitu i on će ih opskrbiti. Ali ako moja djeca ne budu bogobojazna, ako se ne budu bojala gospodara svjetova, ne želim da im ostavim dunjaluk, da im ostavim dunjalučka dobra, kako bi taj dunjaluk, odnosno nasljedstvo, mogli da pomognu u činjenju grijeha. Molim uzvišenog gospodara da nas učvrsti na putu Islama, da Allah pomogne da sačuvamo svjetlo vjere u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini, da Allah pomogne svim ugroženim muslimanima, ma gdje bili,
Allah dželešanuhu najboljom nagradom, obećanom nagradom nagradi naše šehide, pripadnike armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine koji su nam uz Allah dželešanuhu pomoć obezbijedili slobodu. Allah dželešanuhu se smiluje našim umrlim roditeljima, našim dobrim precima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere, da uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšallah budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da nam bude milosti na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.